da će preliminarni rezultati izaći najkasnije u petak do 8 časova, znači već u četvrtak na noć i najkasnije do 8 sati ujutru u petak će izaći preliminarni rezultati završnog ispita sa imenom i prezimenom deteta. Svaki učenik može u svojoj matičnoj školi da sebe pronađe u spisku ili to čak može i preko sajta, ima svoju šifru i da sebe pronađe gde se nalazi. Nakon objavljivanja preliminarne liste, učenici imaju pravo uvida u test ako smatraju da su oštećeni i roditelji sa učenicima ili sa nastavnikom mogu da izvrše prethodnog dana uvid u test, a u subotu 23. juna od 8 do 16 sati zasedaće školska pregledačka komisija koja će naravno pregledati zadatke na koje su oni imali prigovor ili čak možda zadatak u celini i uvek, svakako, ako bude bilo kakvih propusta, na tim komisijama se to rediguje, da budu zadovoljni i roditelji i učenici, da zaista bude regularno i da deca zaista sa nekom satisfakcijom upisuju tu školu, bez osjećaja da postoje neke privilegije za pojedine učenike i da su možda oštećeni, jer to je najveća šteta za učenika kada ide demotivisan u srednju školu. Učenik koji je nezadovoljan ocenom i procenom školske komisije, imamo i nivo okružne komisije koja će biti u ponedeljak 25.6. u vreme od 8 do 16 sati. Znači, to je drugostepena komisija, učenici mogu da se žale i drugostepene komisije, s tim da je odluka drugostepene komisije konačna.